Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pogасите morinja i okeani bi bile mastilo, a nebo do hartija, ne je dovoljno da se opiše prekrasnata savršena Allahova kreacija. Tebi eji alai rabbikuma tukeziban. Pa koji Allahovi blagodate gi smetate za lažni? Ako ova prekrasna, savršena kreacija Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio ova dunja, što li pripremio za svojite istinski, iskreni Allahovi robovi do džennet. Džennet, mesto pripremljeno po Allahov vkus, za da se nasladuva donelo istinski, iskreni Allahovi robovi, koji su nego vidjeli, a oko položavali ova dunja, i od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Molam uzvišeni od Allah subhanahu wa ta'ala da ne nagradi od džennet od Firdevs al-A'la. Nasladuvajte se od džennetskih reki, svrteni su pogled od bleskavato, prekrasno ubavo Allah u lice. Alhamdulillahi rabbil alamin.